Meni je već dobro. Ovo je lijepo. Mi tako cvijeće dirati. Kamen. Ti sama slaži, to je tvoje sada. Ti se baviš hortikulturom. Maznula si šoder i sad fino slaži. Ne jako stiskati. Hoće biti sestre. A hoće biti brothers. Šta si ti tu naumila? A nemoj stiskati ovaj lišće dolje. Će biti water, tako. Jedan do drugog, ovako. Pa će biti tu.